Bojana Jokić, članica Savjeta RTCG i predsjednica NVO LGBT Forum Progres, ovog jutra naša gošća u okviru pregleda dnevne štampe. Bojana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naša. Koliko su vam inspirativni ovog jutra glavni naslovi dnevne štampe? Pa šta znam, malo bi se što prokomentarisati. Uglavnom, ova crna hronika nam je nešto što nam je postala svakodnevnica, ali to možemo staviti za kasnije. Da, eto, podgorički praznični pazar je na naslovnici nezavisnog dnevnika Vijesti. Naslov glasi: ponosno pred odbornicima krili partnera. Iz glavnog grada tvrde da se ponose saradnjom sa privatnom firmom sa kojom je organizovan podgorički praznični pazar, ali to ipak nije pomenuto u godišnjem izvještaju o radu za prošlu godinu. Gradonačelnik Vuković i njegove službe odbijaju javnosti da saopšte podatke o prirodi saradnje sa privatnom kompanijom i događaji koji su od značaja za širu društvenu zajednicu, odnosno javnost, morali bi imati definisana neka pravila, ističu Vijesti. Ona međutim nisu postavljena kada je organizacija pazara u pitanju. Kako vi uopšte doživljavate ovu priču o prazničnom bazaru u glavnom gradu? Mislim da je to jedan lijep događaj, nešto što osvježilo Podgoricu, ali svakako ako se sa druge strane glavni grad netransparentno ne obavještava građane o prirodi saradnje sa partnerima koji im ima, pogotovo ako su u pitanju privatne kompanije, to je onda jedan veliki problem. Mislim, evo, fiskalna godina još uvijek nije završena, zvanično se završava 25. decembra, pa možemo dati glavnom gradu priliku, možda se izjasne do 25. decembra koliko u suštini novca partneri zarađuju od toga, koliko glavni grad dobija i ko je u suštini tu profitirao. Jer ja mislim da što se para poreskih obaveznika tiče, da je svaka institucija, ne samo ja, nego je to nešto što mora da bude prvo što će institucije da rade, jeste da pravilno raspolažu sa novcem poreskih obaveznika. Je li ovo bio preveliki zalogaj za glavni grad, kako kažu, su li mogli sami organizovati praznični pazar ili je to baš moralo ići u ruke privatnika? Pa ne znam, ja mislim da je glavni grad malo veća institucija, ima malo veći budžet od dosta privatnika, od privatnih firmi. Tako da mislim da su samostalno i mogli organizovati ovo. Ali svakako ako je bila potrebna logistička pomoć, odnosno partnerska pomoć, onda je trebao da ide tender, naravno, odnosno da se raspiše javni konkurs, pa da nakon toga mi imamo jednu transparentan konkurs na kome bi svi mogući privrednici, odnosno privatnici, mogli da učestvuju i da na kraju odaberu najboljeg. Na naslovnici Vijesti također informacija o tome da je evropska perspektiva Zapadnog Balkana izvjesna. Od vlade zemalja kandidata se očekuje da budu potpuno posvećene evropskom putu i da reforme koje sprovode budu efektivne i primjenjene u stvarnosti, a ne samo da se gledaju kao slovo na papiru, poručila je poslanica Evropskog parlamenta Tanja Fajon. Njena poruka je jasna i već smo je čuli više puta, reforme da budu primjenjene, a ne slovo na papiru. Na to insistira uvijek i nevladin sektor. Šta vi podvlačite ovog jutra i da li uopšte ima pomaka? Pa ne mogu reći da ne ima pomaka, ali pomaci su minorni. Evo, na primjer, vidite iz prethodnog naslova o kome smo pričali, zakoni su jasno definisani, znači institucije moraju da rade transparentno. Mi u prethodnom naslovu o kojem smo razgovarali vidimo da nama nije dostupna dokumentacija od naših poreskog novca. Tako da, uglavnom, mi imamo stvarno, mislim imamo, u nekim oblastima imamo dobar zakonodavni okvir, u nekim nemamo, u nekom je potrebno poboljšanje, ali generalno većina tih stvari ostaje mrtvo slovo na papiru i to je nešto na što civilni sektor već godinama unazad ukazuje. I pročitala sam pod naslov, ovako krišom gledam dok vi listate, da je također rekla da je zatvaranje poglavlja mnogo bitnije od otvaranja novog. I to je glavni problem u države Crne Gore, jer mi smo toliko brzo i užurbano krenuli u proces integracija, ne shvatajući da je to proces u koji smo trebali malo sporije da uđemo da bismo ga temeljnije obradili, jer društvene promjene se ne dešavaju preko noći i da bi ono što je na papiru
postalo zapravo nešto što društvo koristi, treba mnogo više vremena. A mi smo otvorili toliko poglavlja, rasuli se na mnogo strana i naprosto kao da ne uspijevamo sve da održimo. Mm-hmm. Svim osnovcima besplatne knjige Socijaldemokratska partija danas će u skupštinsku proceduru uputiti amandmane na predlog budžeta za 2020. godinu u kojima će tražiti da se iz državnog budžeta kupe udžbenici za sve osnovce. Također, gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković predložio je odbijanje amandmana građanskog pokreta URA na predlog budžeta za 2020. godinu kojima su iz te partije inicirali određene uštede u ukupnom iznosu od 560.000 eura kako bi za isti novac opština mogla da obezbijedi besplatne školske knjige za sve osnovce. Šta uopšte mislite o ovim inicijativama? Ja mislim da bi to jako lijepo bilo i ako bi se ta inicijativa mogla sprovesti, to bi divno bilo. Jer mi koji smo roditelji znamo koliko para iziskuje kupovanje knjiga za djecu, pogotovo ako imate više djece. Uh-huh. Ali, nažalost, mislim da će ta inicijativa ostati, da neće uspjeti, jer je to preveliki trošak, reklo bi se. Privatne kompanije, mnogo više, odnosno autori i kompanije mnogo više profitiraju mm-hmm. od kupovine knjige. Tako da ja mislim da je to još jedan način samo zarađivanje novca gdje bi mnogo bi teško bilo da se sad taj ciklus prekine. Dalje, također na naslovnici nezavisnog dnevnika vijesti i informacije o tome da specijalci bez potpisa ne mogu na ulicu. Specijalističke policijske snage više ne mogu bez pisanog naređenja izlaziti na ulicu, osim u slučajevima krajnje nužde, terorističkog akta, talačke situacije, otmice, vazduhoplova. U svim ostalim slučajevima, kada bude potrebno i njihovo angažovanje, odluku da li će se uključiti u akciju donijeće i potpisati pomoćnik direktora uprave policije uz prethodno odobrenje šefa policije. Šta mislite? Smatram da je to jako dobro. To je jedna jako dobra inicijativa i policija tu pokazuje da nastoji da ispravi vjerovatno stvari iz 2016. godine koje su se desile tokom protesta i mislim da je to jedna jako dobra inicijativa i pohvalna. Uh-huh. Naslovnica, evo, dnevnih novina Dan, pomenuli ste na samom početku, Crna hronika i dalje. Šta to govori o našoj svakodnevici? Pa ne znam, mislim, ja generalno čitajući štampu ovako, ne samo danas, već generalno svakodnevno, smatram da je crna hronika, odnosno ubistva, krađe, kriminal, generalno to je toliko ušlo u pore našeg društva da mi jednostavno više ne reagujemo mm-hmm. na tako stravična dešavanja koje čitamo u medije. Nama je to jednostavno postala svakodnevnica. Tako da, neljudski možda, ali svaki dan kad uzmem vijesti, kad pročitam tako nešto, mene to sve manje i manje pogađa, što smatram da nije dobro za naše društvo. Jer stvari ti, kao što su ubistva, trebaju da budu nešto što će da pokreće narod, odnosno institucije, sve da se borimo u suzbijanju toga. Vlada Crne Gore saopštila koje su to ključne zablude koje SPC plasira povodom prijedloga Zakona o slobodi vjeroispovijesti. Država nikome ništa ne uzima, piše Pobjeda. O ovom predlogu zakona dosta se govori u posljednje vrijeme i narednih će dana. Sigurni smo, kakav je vaš stav? Da li pratite? Pa onako pratim. Ne bih sad rekla da baš nešto dubinski zalazim u temu, ali ono što je moje mišljenje što se cjelokupne situacije tiče jeste da mi imamo tu jedno potpuno dvije različite struje, različite ideologije. Crna Gora je po ustavu sekularna država. Dakle, onog momenta kad crkvena imovina pređe u vlasništvo države Crne Gore, to će biti više kulturno-istorijski objekti, jer ona po definiciji ne može, po svom ustavu nije vjerska, nije klerikalna država, već sekularna. Tako da je to onaj glavni moment gdje primjećujem da se spore Mitropolije Crnogorsko-Primorska i država Crna Gora, odnosno predlog ovog zakona. Mislim da su tenzije previše podignute. Mislim
Ja se iskreno nadam da će vlada povući ovaj predlog zato što smatram da više štete trenutno nanosi nego koristi. Mislim da nije momenat za ovo, pogotovo ne kad trenutno imamo situaciju, ulazimo u predizbornu godinu, podižu se bespotrebno tenzije i postaje opasno. Bojana, hvala ti najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju glavnih naslova Dnevne štampe. Hvala vam.